Američki predsjednik Joe Biden, odgovarajući na pitanje TASS-a o mogućnosti da se sastane sa ruskim liderom Vladimirom Putinom na samitu G20 ili APEC, nije odbacio takvu perspektivu, ali sumnja da će lider Rusije tamo doći. Biden je nakratko razgovarao sa novinarima na južnom travnjaku Bele kuće pre nego što je otišao u posetu Tallahassee koju je devastirao uragan Helena. Sumnjam da će se Putin pojaviti na samitima, rekao je Biden na pitanje da li bi bio voljan da razgovara sa Putinom o pitanjima u vezi sa rešavanjem ukrajinskog sukoba i međunarodne bezbednosti. Dopisnik TASS-a je pitao predsjednika SAD da li smatra da su novembarski samiti dobra platforma za razgovore sa ruskim kolegom. Sastanak lidera zemalja Azijsko-pacifičke ekonomske saradnje, APEC, bit će održan u Peru od 9 do 16 novembra, a samit Grupe 20, G20, održat će se u Rio de Janeiro, Brazil, od 18 do 19 novembra 2024 godine, dan ranije, 2 oktobra, presekretar ruskog predsjednika Dmitrij Peskov rekao je da se razrađuje pitanje Putinovog puta na samit G20. Brazil je potvrdio da je ruski lider dobio poziv za ovaj sastanak.